Izrada plana održive urbane mobilnosti ključni je segment projekta pod nazivom City Walk, koji grad Valjevo realizuje sa 17 partnera. Zahvaljujući pomenutom planu, prema rečima koordinatora projekta Nenada Brankovića, bit će definisani ključni pravci razvoja pješačkog, biciklističkog i drumskog saobraćaja, ali i svi aspekti na koje saobraćaj utiče. Planovi održive urbane mobilnosti su veoma popularni u Europskoj uniji jer oblikuju i definišu humane gradove, gradove za ljude i veliki broj europskih gradova je već izradio takve planove koji su polazna osnova za konkurisanje za sredstva iz europskih fondova na temu razvoja pešačkog i biciklističkog saobraćaja, javnog prevoza, pristupačnosti za invalide i generalno za razvoj saobraćaja uopšte. Mi ćemo kao grad biti drugi grad u Srbiji koji će imati plan održive urbane mobilnosti posle grada Kruševca, što je još jedan veliki plus i benefit za grad Valjevo. U tom smislu bilo je nekoliko radionica još od jula i avgusta meseca pa na ovamo, gde smo sa zainteresovanim stranama i pomoću metodologije koja je razvijena u okviru projekta City Walk radili na definisanju vizije urbane mobilnosti, opštih i specifičnih problema, uzroka, a zatim i definisanja ciljeva i mera za unapređenje pešačenja i urbane mobilnosti u gradu Valjevu. Pored informativnih održane i radionica kroz šetnju, gde su sa predstavnicima najznačajnijih institucija obišli ulice u centru grada i procenjivali ključne uslove za prohodnost i pešačenje. Istraživanja koja smo radili u okviru izrade plana održive urbane mobilnosti na čelu sa profesorom doktorom Vladimirom Đorićem, šefom katedre za planiranje i regulisanje saobraćaja na Saobraćajnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, koji je ključni ekspert u izradi plana održive urbane mobilnosti, je pokazalo da jedna trećina građana Valjeva se prevozi putem putničkih automobila, druga trećina se odnosi na različite oblike javnog prevoza i na bicikliste i treća trećina su pešaci kao učesnici u pešačkom saobraćaju. I imajući u vidu da je glavni cilj plana održive urbane mobilnosti veća zastupljenost održivih vidova putovanja u gradu Valjevu, pešaci, biciklisti, javni prevoz. Drugi važan aspekt pomenutog plana odnosi se na veću ravnopravnost svih vidova prevoza. Javna prezentacija dokumenata koji su međuvremeno izrađeni usledit će u četvrtak, a paralelno sa ovim projektom u planu izgradnja prve profesionalne biciklističke staze koja će biti finansirana iz budžeta grada. Ta staza bi se radila uz duple trake sa desne strane duplih traka preko puta početak u dužini od 2,5 km, početak te prve trase bi bio na duplim trakama kod Orokovog hlada pa sve do obilaznice za Užice. To je neka dužina, znači od 2,5 km i išlo bi desnom trasom, znači uz Kolubaru 2 i poljoprivrednu školu, tu bi išla ta pešačka staza u oba, biciklička staza u oba smera, ali čekamo završetak projektno-tehničke dokumentacije da vidimo kako će se ta rešenja postaviti i ako sve bude u planu, to bi tokom sledeće godine trebalo i da se uradi. Branković istakao da će u narednom periodu kroz aplikaciju na mobilnim telefonima pod nazivom Walk and Smile, ali i edukativnim radionicama u vrtićima i školama, biti više reči o značaju pešačenja i samog projekta, koji je predstavljen najpre na događaju u Pančevu, koji je okupio stručnjake iz ove oblasti. Drugi važan događaj gde smo također predstavili projekat i naš grad je Međunarodna naučno-stručna konferencija o saobraćaju i tehnikama saobraćajnog inženjerstva pod nazivom TESI, koja je održana 18. i 19. oktobra u Vrnjačkoj Banji, koja je okupila preko 260 učesnika, predstavnika najznačajnijih
institucija, fakulteta, preduzeća iz oblasti saobraćaja, saobraćajnog inženjerstva, arhitekture, građevinarstva, urbane mobilnosti, ministarstava, Vlade Republike Srbije, predstavnika javnih preduzeća iz oblasti putne privrede, saobraćajne opreme, signalizacije, saobraćaja, i gde smo predstavili projekat na više načina i kroz štand, gde smo delili promotivne materijale i komunicirali sa zainteresovanim učesnicima konferencije o našem projektu. Kroz naučno-stručni rad koji sam radio sa profesorom doktorom Vladimirom Đorićem na temu tematske radionice kao značajan izvor podataka u planovima održive urbane mobilnosti, što je bio isto jako važan, isto i značajan način da predstavimo projekat, i gde se taj rad našao u zvaničnom zborniku radova te velike međunarodne konferencije koja je okupila, znači, stručnjake iz cele bivše Jugoslavije i Bugarske. Projekat se realizuje u okviru Dunavskog transnacionalnog programa, a vrednost celog projekta je 2,38 miliona evra. Sprovodi ga konzorcijum od brojnih partnera, među kojima i grad Valjevo i ostali iz Slovenije, Češke, Slovačke, Austrije, Mađarske, Hrvatske, Bugarske i Rumunije.